Halil Serdarević iz Kalesije da bi prehranio 20 grla stoke koliko ima na svojoj farmi, sjetvo mora obaviti na 12 hektara zemljišta. Kako kaže, cijene goriva i mineralnih đubriva jesu niže, ali su cijene simenskog materijala veće, te će proljetna sjetva opet biti preskupa. Već sam naručio kukuruz, znači tu moramo na vrijeme, gnojivo još nisam, čekamo pad cijena, tako su najavili, malo je nafta opala, kukuruz je od 105 do 165, znači 25 hiljada zrna, što je nenormalno poskupilo za nas. I neki će moći kupiti, neki neće, neki će manje zasijati, neki više. Pomoć federalne vlade za proljetnu sjetvu i ove godine izostala. Farmeri čekaju isplatu poticaja za četvrti kvartal prošle godine, te su prinuđeni sjetvu obaviti na kredit. I taj četvrti kvartal predstavlja te velike probleme koji bi nama dosta olakšao tu situaciju da ga dobijemo na vrijeme. Uzdamo se u poljoprivredne apoteke koje će nam možda dati tu robu da mi posijemo, pa da mi njima kasnije vratimo novac za to što nam daju. Eto, to nas je do sad svi ovih godina malo čupalo na neki način. Za 20 dana farmeri ulaze i u drugi poticajni kvartal ove godine, a isplate kao i programa novčane podrške za 2023. godinu nema. Iz udruženja proizvođača mlijeka Tuzlanskog kantona ističu da nisu optimisti da bi program uskoro mogao biti donesen, ali su zadovoljni predloženim nacrtom programa novčanih podrški na federalnom nivou. Ukoliko bude usvojen, došlo bi do povećanja poticaja sa 0,34 na 0,41 fening po litru proizvedenog mlijeka. S tim da damo naznaku da to ne bi iskoristili otkupljivači smanjivanjem cijene mlijeka, jer posticaj država koja daje proizvođačima mlijeka je ne posticaj samo nama farmerima, već na svim građanima Federacije Bosne i Hercegovine iz razloga da možemo imati jeftinije mlijeko u marketima za naše građane. Obzirom da je na federalnom nivou donesen tek nacrt programa novčanih podrški za ovu godinu, farmeri će tražiti sastanak sa kantonalnim premijerom kako bi se pronašao način hitne isplate poticaja za ovu godinu. Također, kantonalnoj vladi bit će predložene i neke nove poticajne mjere za farmere koje bi doprinijele povećanju proizvodnje mlijeka. Naša muzna grla koja se svih ovih godina finansirala po muznom grlu, da pokušamo sa našim premijerom i našim ministarstvom da to prebacimo na proizvodnju litra mlijeka, što bi bilo dosta pravednije i rentabilnije, možda čak i više para bi ostajalo u ministarstvima kada bi posticali po litru mlijeka. Od resornog kantonalnog ministarstva traže i da se zadrži poticaj na uvoz junica jer doprinosi povećanju stočnog fonda i proizvodnji mlijeka, te da se izmijene određeni uslovi za obavljanje zdravstvenog pregleda muznih grla. Još jedan od zahtjeva farmera je da se divlja svinja proglasi štetočinom kako bi se njen lov obavljao tokom cijele godine, obzirom da nanose ogromne štete na usjevima poljoprivrednika.